Tokom novembra meseca izvršena su 152 krivična dela, od kojih je 58 krivičnih dela izvršeno od strane nepoznatog izvršioca, a rasvetljena su 39 krivičnih dela, odnosno ostvarena je efikasnost u rasvetljavanju od oko 68%. Posmatrano u odnosu na period prvih 11 meseci 2023. godine, broj izvršenih krivičnih dela je na okvirno istom nivou u odnosu na isti period prošle godine, uz visoku efikasnost u rasvetljavanju krivičnih dela izvršenih od strane nepoznatog izvršioca, koja je na nivou više od 77%. Stanje javnog reda tokom novembra meseca je povoljno, s obzirom da nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, niti takvih događaja koji bi mogli da izazovu povećanu uznemirenost građana uz smanjenje broja izvršenih prekršaja protiv javnog reda i mira na području Braničevskog okruga. Bezbednost saobraćaja tokom novembra meseca karakteriše smanjenje broja saobraćajnih nezgoda za oko 19%, dok je za 11 meseci 2023. godine zabeleženo ukupno 696 saobraćajnih nezgoda, koje odlikuje smanjenje broja nastradalih i poginulih lica. Nastavljeno je sa preventivnim delovanjem kroz pojačano prisustvo saobraćajne policije na putevima na području policijske uprave Požarevac, što je dovelo do povećanja broja otkrivenih prekršaja iz oblasti bezbednosti saobraćaja. Aktivnosti policijskih službenika saobraćajne policije usmerene su na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom u alkoholisanom stanju, otkriveno ukupno za 11 meseci 1200 prekršaja ili 7,52% više u odnosu na prošlu godinu, upotrebe mobilnog telefona tokom vožnje 1084 prekršaja ili 8,5% više u odnosu na isti period prošle godine, nevezivanje sigurnosnog pojasa 5717 prekršaja, kao i prekršaja prekoračenja brzine kretanja vozila 14012 prekršaja, odnosno 2,06% više u odnosu na isti period prethodne godine. Tokom novembra meseca policijska uprava u Požarevcu je ostvarila dobre rezultate iz oblasti suzbijanja kriminala, posebno na suzbijanju imovinskog kriminala i narkomanije. Realizacijom više operativnih akcija, policijska uprava u Požarevcu tokom meseca novembra 2023. godine, između ostalog, u tri odvojene akcije zaplenila je ukupno 367 grama opojne droge kokain, 2120 grama opojne droge marihuana, 2410 grama opojne droge amfetamin, 101 tabletu droge ekstazi i 118 grama droge hašiš i uhapsila tri lica zbog izvršenja krivičnih dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i neovlašćeno držanje opojnih droga. Suzbijanjem imovinskog kriminala policijska uprava u Požarevcu je uhapsila tri lica zbog izvršenja više krivičnih dela iz oblasti imovinskog kriminala. Sva lica su od strane policijskih službenika policijske uprave u Požarevcu, a po nalozima višeg i osnovnog javnog tužioca, uhapšena i zadržana. Policijska uprava u Požarevcu je i tokom novembra meseca nastavila sa sprovođenjem naloga Ministarstva unutrašnjih poslova i preduzima mere na bezbednosnom pokrivanju škola na području Braničevskog okruga, a radi povećanja bezbednosti učenika i radnika škole, kao i sa nalozima po zaključku Vlade Republike Srbije na reviziji izdatih dozvola za držanje oružja. Kao i u proteklom periodu, rezultati rada policijske uprave u Požarevcu u velikoj meri postignuti su uz aktivnu saradnju sa drugim državnim organima i institucijama, ali i uz podršku jedinica lokalne samouprave na području Braničevskog okruga. Policijska uprava u Požarevcu će i u narednom periodu nastaviti sa aktivnim bezbednosnim pokrivanjem područja radi bezbednosne prevencije i sprečavanja izvršenja
krivičnih dela, prekršaja i ostvarivanja adekvatne bezbednosti saobraćaja na putevima Braničevskog okruga.